Između 13 i 14 hiljada penzionerskih kartica stiglo je u ispostavu PIO fonda u Paraćinu. Penzioneri ih mogu podići svakog radnog dana od 8 do 15 sati u kancelariji broj 3. Svakog dana od 8 sati sa ličnom kartom dođe i može da uzme svoju penzionersku karticu. Do sada je podeljeno oko 500 kartica, a velikih gužvi nema. S obzirom na broj kartica koji je stigao, važno je da korisnici penzija koji dođu po njih budu strpljivi. Pa uglavnom su nestrpljivi, razumijem ih, velike su vrućine, ali ih molim da se strpe, mogu da dođu bilo kog dana, to ih čeka ovde. Tako da samo lična karta je dovoljna i malo strpljenja, to je to. Oni koji su došli da podignu svoju karticu smatraju da će im ona omogućiti popuste i pogodnosti u trgovinskim uslugama. Ovako je već se ukazala prilika svim penzionerima, također i meni, da mogu da iskoristim. Koliko sam znao da će to biti kad budu akcijone cene. Pa ja sam čuo preko televizije šranije za Beograda da vali, a nisam čuo za ovde. Pa sad prekjuče sam čuo od građana, da, kaže, kartice daju za popust za penzionere. Međutim, najvažnija odlika kartice je da će ona u dokazivanju statusa penzionera zameniti do sada korišćeni penzioni ček i tako onemogućiti uvid u lične podatke korisnika. Pa prvo jednostavnije je zato što penzioner treba svaki put da ima kod sebe novi ček od penzije. Drugo, vidite, na kartici imate samo ime i prezime, filijalu i registarski broj kartice. Znači, nemate više visinu primanja, nemate adresni podatak, što je penzionerima vrlo bitno. I do sada su veliki trgovinski lanci imali posebne pogodnosti za penzionere. One će važiti i dalje, ali će se umesto penzionim čekom sada ostvarivati penzionerskom karticom. Prema najavama, nove pogodnosti trebalo bi da se odnose na posebne popuste u apotekama, banjama i zdravstvenim ustanovama, poput laboratorija i privatnih ordinacija.